Energetski kanal kroz Fatničko polje završen je prije desetak dana. Služit će za kontrolisano i brže prevođenje vode sa hidroelektrane Dabar i gornjih horizonata u Hercegovini do već izgrađenih hidroenergetskih objekata. Armirano-betonski kanal dužine 2,8 km sa jednim mostom, pristupnim rampama i putevima povezao je tunele između Dabarskog i Fatničkog polja i Fatničkog polja i akumulacije Bileća. Za izgradnju hidroelektrane na Trebišnici utrošili su više od 8 miliona maraka. U konačnici, završetkom kanala još kroz Dabarsko polje i tunela koji radimo, Dabar-Nevesinje, čije je probijanje otprilike sada na polovici radova, on će služiti za prevođenje voda gornjih horizonata sistemom tunela i kanala bez gubitaka u Bilećku akumulaciju i dalje do hidroelektrane Dubrovnik. Propusni kapacitet energetskog kanala je 90 kubnih metara vode u sekundi. Tokom petogodišnje izgradnje neimari su se otimali sa plavnim vodama. Građevinska sezona u Fatičkom polju je jako mala zbog nemogućnosti obavljanja radova jedino u ljetnom periodu. Prve ovo jesenje plavne vode prekrile su kanal. Plavljenja mnogo manja u odnosu na dosadašnja, nisu isključena ni kada cijeli sistem bude izgrađen. Slijedi i izgradnja mnogo dužeg kanala kroz Dabarsko polje koji će direktno preuzimati vodu sa hidroelektrane Dabar. Urađen je glavni projekat i on je revidovan sa svim troškovima koji su prikazani u tom glavnom projektu i troškovima eksproprijacije zemljišta, odnosno tog zemljišta koje je u privatnom vlasništvu. Taj kanal biće građen u narednom drugačijem ciklusu investiranja. Do tada hidroelektrane na Trebišnici grade objekte u skladu sa težinom projekata. U svakom slučaju vrlo je bitno da se radi, da hidroelektrane na Trebišnici mogu iznijeti sav teret ovih objekata i izgradnje ovih objekata, jer na kraju opet to donosi neku novu vrijednost koju ćemo svi osjetiti izgradnjom cijelog sistema. Prva bi u rad trebalo da bude puštena hidroelektrana Dabar instalisane snage 160 MW. Za njenu izgradnju hidroelektrane na Trebišnici uložile su oko 90 miliona maraka.